Rumunska vojska jača svoje prisustvo u regionu koji se graniči sa Ukrajinom. Razlog je nesposobnosti ukrajinske PVO da se bori protiv ruskih bespilotnih letelica, prenosi Ukrajina.ru. Kako se navodi, Rumunija pojačava protivvazdušnu odbranu duž sela na Dunavu u blizini granice sa Ukrajinom. Dodaje još vojnih osmatračnica i patrola u to područje. Dodaje se da su mere zajedno sa raspoređivanjem 4 dodatna američka borbena aviona F-16 i proširenom zonom zabrane letova znak sve veće zabrinutosti u Rumuniji i širem NATO savezu da bi se rat u Ukrajini mogao proširiti na njenu teritoriju. Ističe se efikasnost ruskih napada na ukrajinske ciljeve na obali Dunava i nedostatak ukrajinskih sistema protivvazdušne odbrane u toj oblasti. Naime, u novembru prošle godine projektil je pogodio južnu Poljsku, usmrtivši 2 osobe, iako je kasnije utvrđeno da je za to odgovorna ukrajinska protivvazdušna odbrana. Ubrzo nakon povlačenja iz Crnomorskog sporazuma o žitu 17. jula Moskva je počela da gađa ukrajinske luke i skladišta duž Dunava u očiglednom pokušaju da uguši glavni alternativni put za izvoz ukrajinskih poljoprivrednih proizvoda. Među ciljevima su bile ukrajinske luke Izmail i Reni, koje su u blizini granice sa Rumunijom. Izolovani incidenti pada delova dronova u Rumuniji naveli su rumunske oružane snage da povećaju bezbednost u toj oblasti kako bi zaštitile civile. Ministarstvo odbrane Rumunije izgradilo je i 2 skloništa za bombe u malom selu Plauru, nekoliko stotina metara od Izmaila, a stanovnicima šireg područja šalju se upozorenja mobilnim telefonima kada se otkriju ruski dronovi na tom području.